izgradnje rampe koje su već izgrađene. Znači one moraju ipak da sadrže i dodatne elemente kao što su gelenderi. Imamo neke ustanove kulture gdje ipak i nemaju rampe za osobe sa invaliditetom. Jako se radujemo najavi završetka radova na izgradnji lifta u Gradskom kulturnom centru. U interesu nam je da Narodni muzej Užice bude što prilagođeni osobama sa invaliditetom. Negde sa direktorkom imamo neku najavu da prilikom realizacije konkursa za 2025. godine iz oblasti kulture u saradnji sa našim udruženjem osoba oštećenog sluha da zajedno pokušaju da veliku njihovu stalnu izložbu prilagode našim sugrađanima koji imaju oštećenje sluha. Znači, to su sve ono, pozorište je delimično dostupno. Kao što znate, osobe sa invaliditetom mogu fizički da uđu u pozorište. Velika bina je nedostupna. Mala bina, odnosno mala sala je nepristupačna osobama sa invaliditetom. Sadržaj koji Narodno pozorište pruža nisu dostupni recimo licima koji imaju oštećenje vida. Znači, naši slepi sugrađani teško prate pozorišne predstave našeg pozorišta. Znači, sve su to, Gradska galerija je nepristupačna osobama koji imaju fizički invaliditet. Sve su to stvari i sve su to problemi sa kojima se suočavamo, ali također ono što je negde praksa sa direktorima i sa lokalnom samoupravom, tu smo da pričamo da u narednom periodu i posle prestonice kulture ovi sadržaji osobama sa invaliditetom budu što dostupni.